Inicijativa SMP-a o osnivanju Nacionalnog odbora za praćenje pregovora sa Evropskom unijom mogla bi da se nađe pred poslaničkim klubovima sredinom januara, nakon što naučne institucije, nevladine organizacije i mediji dostave predloge za eventualno poboljšanje. Predlažem da članovi tog Nacionalnog odbora za praćenje pregovora ne budu više predstavnici državnih organa, kao što je to bilo kod Nacionalnog savjeta. Dakle, da ne bude ni predstavnik Vrhovnog državnog tužilaštva, ni predsjednica Vrhovnog suda, niti bilo. To su državni funkcioneri. Na njima je sada da završavaju obaveze. Taksativno, onako kako nam dolazi iz Brisela. Predsjednik odbora bi po predlogu Milića bio predstavnik Pokreta za promjene, a pored poslanika članovi bi bili predstavnici NVO sektora. Za glavnog pregovarača u razgovorima sa Briselom Milić predlaže nestranačku ličnost. Moj je predlog Crnoj Gori, svima u Crnoj Gori, da to ne bude političar, da to bude stručnjak, koji će biti najkvalitetnija moguća veza između Crne Gore i Brisela. Da to bude osoba koja neće imati strah da kaže što ne valja. Nakon priče o evropskim integracijama, Milić se okrenuo posjeti lidera DPS-a Mila Đukanovića i šefa diplomatije Milana Roćena Azerbejdžanu, koju smatra skandaloznom. Moje obraćanje je i predsjedniku vlade Igoru Lukšiću. Ukoliko ne reaguje na ovakav jasan vid želje predsjednika DPS-a da pokaže svoju moć i u odnosu na vladu Crne Gore, onda je lako za očekivati da će u sljedećoj partijskoj posjeti Mila Đukanovića bilo kojoj zemlji biti u sastavu delegacije predsjednik države koji je potpredsjednik DPS-a i predsjednik vlade koji je potpredsjednik DPS-a. Zbog svega toga Milić od Lukšića traži otklon od politike koju propagira Đukanović i traži da u centru interesovanja premijera budu građani, a ne takozvani strateški investitori.